SBB Fondacija u saradnji sa Društvom za zaštitu i proučavanje ptica Srbije i Gradskom upravom Pirot organizovala je akciju pošumljavanja u selu Poljska Ržana. Akcijom je predviđena sadnja 600 stabala hrasta kitnjaka, belog i poljskog jasena, sitonosne i srebrnosne lipe. U okviru kampanje SBB-a predviđeno je da širom Srbije bude zasađeno 13.000 stabala. Vrlo nam je drago jer se našoj akciji priključio veliki broj lokalnog stanovništva. Ovo je jedna od 16 lokacija u našoj zemlji, Srbiji, na kojoj se vrši pošumljavanje. Ukupno smo do sada zasadili preko 10.000 stabala. Mi smo kompanija koja je društveno odgovorna i veruje u celu ovu priču. Tako da je ovo za nas veliki uspeh i veliko nam je zadovoljstvo što je SBB Fondacija došla u naš grad i podržala sve ovo. Predstavnici SBB Fondacije kažu da na ovaj način doprinose zaštiti životne sredine, smanjenju negativnih efekata zagađenja i sprečavaju nestanak ugroženih vrsta i dostizanja standarda pošumljenosti od 40% do 2030. godine.